Predsjednik Filip Vujanović je u Beču konstatovao da će nedavno potpisani sporazum o izbjegavanju dvostrukog oporezivanja dodatno ohrabriti ekonomsku saradnju Crne Gore i Austrije. Opredjeljenje crnogorske i hrvatske vlade da pristupe eksploataciji nafte i gasa u Jadranu nameće potrebu da se ubrza postupak za razgraničenje na Prevlaci, ocijenio je bivši šef crnogorske diplomatije Branko Lukovac. 13 godina nakon terorističkog napada 11. septembra 2001. prva obnovljena zgrada Svjetskog trgovinskog centra u Njujorku danas ponovo otvorena. Poštovani gledaoci, dobroveče. Ovo su vijesti u 5 do 8. Crna Gora ne treba da bude demotivisana odlukom da se Evropska unija neće proširivati u narednih 5 godina, poručio je predsjednik Austrije Heinz Fischer tokom razgovora sa crnogorskim predsjednikom Filipom Vujanovićem. Podrška Austrije Crnoj Gori na putu eurointegracija neće izostati, dodao je Fischer na sastanku u Beču. Tokom sastanka u rezidenciji austrijskog predsjednika potvrđeno je da su bilateralni odnosi dvije države dobri, a postoji i prostor za dalji napredak. Fischer je kazao da je Crna Gora postigla značajan pomak u procesu eurointegracija i izrazio spremnost da Austrija nastavi da joj bude podrška na putu ka Evropskoj uniji. Predsjednik Austrije je naglasio značaj sporazuma o intenziviranju saradnje privrednih komora Crne Gore i Austrije. Crnogorski predsjednik Filip Vujanović je konstatovao da će nedavno potpisani sporazum o izbjegavanju dvostrukog oporezivanja dodatno ohrabriti ekonomsku saradnju dvije države, što će pozitivno uticati na njihove ukupne odnose. Odluka sa samita u Velsu potvrđuje da je Crna Gora najspremniji i najozbiljniji kandidat za članstvo u NATO-u, ocijenila je njemačka ministarka odbrane Ursula von der Leyen. Ministarka odbrane Crne Gore Milica Pejanović-Đurišić boravi u radnoj posjeti Njemačkoj, gdje se sastala sa Leyen, a tokom razgovora istaknuta su dostignuća Crne Gore u euroatlantskim integracijama, kao i značaj napretka u tom procesu sa aspekta daljeg unapređenja regionalne bezbjednosti i saradnje. Leyen je istakla i da je zajedničko učešće u ISAF misiji potvrda visokog stepena povjerenja između dvije države. Odluka sa samita u Velsu potvrđuje da je Crna Gora najspremniji i najozbiljniji kandidat za članstvo u NATO, a Leyen je iskazala spremnost Ministarstva odbrane Njemačke da Crnoj Gori pruži potpunu podršku u nastavku procesa euroatlantskih integracija, kao i očekivanje da buduća saradnja između dva ministarstva bude još intenzivnija i sadržajnija, kaže se u saopštenju Ministarstva odbrane. Pejanović-Đurišić je naglasila da članstvo u NATO ostaje spoljnopolitički prioritet države i da tekući intenzivirani i fokusirani dijalog svakako predstavlja jasnu poruku spremnosti partnera da se za Crnu Goru pronađe model za poziv u članstvo prije narednog NATO samita. Opredjeljenje crnogorske i hrvatske vlade da pristupe istraživanjima i eventualnoj eksploataciji nafte i gasa u Jadranskom moru nameće potrebu da se ubrza postupak za definitivno razgraničenje na prostoru Prevlake, ocijenio je bivši šef crnogorske diplomatije Branko Lukovac. Profesorica međunarodnog prava Ivana Jelić kaže da je tenderom za eksploataciju nafte i gasa u podmorju Hrvatska izašla iz protokola o Prevlaci iz 2002. godine i to bez dijaloga sa Crnom Gorom, koji je bio potreban jer se radio o 1800 km kvadratnih spornog područja. Bivši ministar vanjskih poslova Crne Gore ocijenio je da se za Prevlaku mora naći konačno rješenje, jer je to najsloženije pitanje koje je ostalo nakon raspada Jugoslavije, u kojoj nikada nisu utvrđivane administrativne granice na moru. On je uvjeren da uslova za bilateralni dogovor i sporazum nema i da pitanje treba riješiti međunarodnom arbitražom. Crnogorska vlada je nedavno izmijenila odluku o određivanju blokova za istraživanje nafte i gasa, kojom je izuzet dio teritorije kod Prevlake, u skladu sa, kako su saopštili, protokolom o privremenom razgraničenju sa Hrvatskom na kopnu i moru. Hrvatski premijer Zoran Milanović juče je izjavio da je Crna Gora za istraživanje nafte i gasa odredila područja koja nisu njena, već pripadaju Hrvatskoj. Za istraživanje koja po našem dubokom uvjerenju i međunarodno pravu nisu njihova područja nego naša područja, ali ako to shvatimo samo kao početak nekakve arbitraže između Hrvatske i Crne Gore, bit će dobro, ako je to nekakav tvrdi stav Crne Gore, onda će ga morati promijeniti. Pravne tačke gledište, ja smatram da to nije ni pravno utemeljeno. Izašlo se iz protokola privremenog, protokola o Prevlaci, a s druge strane nije bilo ni dijaloga
jer se tu prosto radi o jednom spornom području i po mom mišljenju je trebalo da postoji dijalog između Hrvatske i Crne Gore, da se vidi šta će se, da li da se nastupi zajedno, da se recimo raspišu zajednički tenderi, pa da se uđe u priču o istraživanju i proizvodnji ugljovodonika kao temi koja ne prejudicira rješenje, konačno rješenje, konačno razgraničenje između dvije države. Stav crnogorske vlade je da se do rješenja mora doći dijalogom, jer sporenje ne odgovara ni jednoj strani. Ako se budemo previše boli rogovima na deblu, neće imati koristi ni jedni ni drugi, ni mi ni Crna Gora, jer će investitori odustati. Sa finansijske, sa ekonomske strane je mnogo bolje da se to riješi razgovorom. Želimo zajedno sa kolegama iz Crne Gore raščistiti sva otvorena pitanja, a ne na uštrb tijeka procesa koji je krenuo. Podsjećamo, dvije vlade su se 2008. godine usaglasile da ako ne budu uspjele same dogovoriti konačno razgraničenje, to zajednički prepuste Međunarodnom sudu pravde u Hagu. Definitivnim razgraničenjem na prostoru Prevlake, na kopnu i moru, izbjegli bi se nesporazumi, uštedilo vrijeme i sredstva i spriječile nepotrebne politizacije pitanja koje bi mogle opteretiti međusobne odnose. Šef poslaničkog kluba Demokratskog fronta Goran Danilović ocijenio je u izjavi za portal Analitika da je počeo proces reorganizacije unutar Demokratskog fronta. Danilović je dodao da svi konstituenti imaju obavezu da čuvaju Demokratski front, navodeći da samo DPS želi da vidi DF izgubljenog u vremenu i prostoru. Šef poslaničkog kluba Socijalističke narodne partije Aleksandar Damjanović kazao je da ozbiljno razmišlja da prihvati kandidaturu za lidera te stranke. Crna Gora se ozbiljno priprema za članstvo u NATO. Realno je da taj poziv stigne do proljeća, ocjenjuje vojni analitičar Igor Tabak. Nacionalna aviokompanija Montenegro Airlines raspisala je oglas za prodaju dva aviona tipa Fokker F-100 po minimalnoj ukupnoj cijeni od 1,16 miliona eura. Plenarnim sastankom u Narodnoj banci Srbije počeli su zvanični razgovori delegacije Srbije i misije MMF-a. Teme razgovora su ekonomska situacija u toj zemlji i mjere koje vlada preduzima da bi popravila stanje državnih financija. S obje strane mogu se čuti optimistične izjave da će prije kraja godine Srbija imati novi aranžman s tom institucijom. Misija MMF-a boravit će u Srbiji do 20. novembra. Premijer Srbije Aleksandar Vučić kazao je da očekuje da će sa ruskim zvaničnicima postići dogovor o otplati duga za gas i da građani ne treba da brinu da li će predstojeću zimu biti dovoljno tog energenta. Vučić je novinarima rekao da Srbija priznaje svoj dug i da je u redu da isplati 100 miliona eura, ali da bi za Srbiju bilo preveliko opterećenje da odjednom ili do marta plaća 200 miliona eura i stoga smatra da bi joj trebalo izaći u susret. Mi se bavimo tim i radimo na tome i tražit ću ono što je najbolje za Srbiju. Govoreći o pregovorima sa MMF-om, Vučić je kazao da Srbija želi da je i završi uspješno i sklopi aranžman prije kraja 2014. godine. Ti razgovori i pregovori za nas neće biti laki, ali moje želje i naša namjera da pokušamo da to završimo uspjehom, jer bi to značilo potpuno slobodnu godinu za posvećenost 2015. investicijama, razvoju, sigurnost ulaganja u Srbiju za sve one koji žele ovdje da dođu, sigurnosti za sve građane, za sve potencijalne investitore i zato je važno da to završimo. Ja vjerujem da pre Božića, njihovog Božića, dakle, ili izvinjavam se, pre katoličkog Božića, da možemo da postignemo taj sporazum. Da li će Srbija uspjeti u toj namjeri ne zavisi samo od nje, jer u pregovorima postoje dvije strane, zaključuje srbijanski premijer. Prema jesenjim prognozama Evropske komisije, Hrvatska je najlošije ocijenjena od svih država članica, a prognozirani pad bruto društvenog proizvoda povećan je sa 0,6 na 0,7% u ovoj godini. Povećana je i stopa nezaposlenosti sa prošlogodišnjih 17,3 na 17,7%, prenose hrvatski mediji. Evropska komisija najbolje je procijenila irsku privredu, predviđajući joj rast od 4,6% u 2014. Poslije 6 godina recesije očekuje se da će Hrvatska sljedeće godine imati marginalno pozitivan rast, a oporavak investicija trebalo bi da podstakne privredni rast 2016. godine, navodi komisija.
Kao obrazloženje loših prognoza za Hrvatsku navode se velike akumulirane spoljne i unutrašnje neravnoteže, slabo poslovno okruženje i tržište rada. Aleksandar Zakharčenko inaugurisan je danas za premijera Donjecke Narodne republike. Nakon što je osvojio preko 75% glasova na održanim izborima u Donjecku i Lugansku. Istovremeno Rusija isporučila novu humanitarnu pomoć tim oblastima u vidu 50 tona lijekova i goriva. Na izborima održanim na istoku Ukrajine, Zakharčenko je osvojio preko 750.000 glasova, čime je postao prvi premijer Donjecke Narodne republike. Zaklinjem se da ću sprovoditi zakone, poštovati i štititi prava i slobode ljudi i građana, iskreno i savjesno obavljati svoje dužnosti na čelu Donjecke Narodne republike. 10 kamiona iz 6. ruskog konvoja humanitarne pomoći isporučilo je Donjecku i Lugansku po 50 tona lijekova i goriva, izjavio je Itar Tasu zamjenik Centra za upravljanje kriznim situacijama Oleg Voronov. U okviru prethodnih 5 konvoja Rusija je tim gradovima uputila 7.500 tona pomoći koja se sastojala od hrane, lijekova, električnih generatora, odjeće i flaširane vode. Parlament Mađarske izglasao je zakon koji će omogućiti izgradnju gasovoda Južni tok, što je posljednji pokazatelj otpora premijera Viktora Orbana prema Evropskoj uniji, piše agencija Bloomberg. Mađarski zakonodavci izglasali su amandman na zakon koji omogućava kompanijama izgradnju gasovoda čak i ako nemaju licence potrebne za upravljanje istim. Gasovod Južni tok prenosio bi ruski gas u Europu ispod Crnog mora, pružajući alternativu za gasovode kroz Ukrajinu. Kapacitet gasovoda iznosio bi 63 milijarde kubnih metara gasa godišnje, a prolazio bi kroz Bugarsku, Srbiju, Mađarsku, Sloveniju i Italiju. Evropska unija blokirala je radove na projektu i uvela ekonomske sankcije Rusiji zbog Ukrajine, a Brisel i Washington u junu su izvršili pritisak na Bugarsku da obustavi radove na Južnom toku. Stručnjaci za ljudski faktor priključit će se istrazi fatalnog pada svemirske letilice za komercijalne letove kompanije Virgin Galactic, saopštili su danas američki zvaničnici zaduženi za bezbjednost saobraćaja. Stručnjaci će nastojati da otkriju zašto je kopilot prerano pokrenuo okretanje repnog mehanizma tokom probnog leta, prenosi agencija Reuters. Letilica je eksplodirala iznad kalifornijske pustinje Mojave u petak, a federalni istražitelji su u ponedjeljak rekli da se uređaj za ponovni ulazak u atmosferu prerano zarotirao. Jedan pilot je poginuo na licu mjesta, dok je drugi teško ranjen. 13 godina nakon terorističkog napada 11. septembra 2001. prva obnovljena zgrada Svjetskog trgovinskog centra u Njujorku u Sjedinjenim Američkim Državama danas je ponovo otvorena za firme. Nova zgrada Svjetskog trgovinskog centra u srcu Donjeg Manhattana ima 104 sprata, a njena izgradnja trajala je 8 godina i koštala skoro 4 milijarde dolara. Obnovljeno zdanje nalazi se u centru dijela grada gdje su nekada bile srušene kule bliznakinje u napadu u kome je poginulo više od 2700 ljudi. Još jedna zgrada Svjetskog trgovinskog centra od 72 sprata je u izgradnji na jugoistočnom uglu te lokacije, dok su planom rekonstrukcije predviđena još dva nebodera. Španski ustavni sud blokirao je simbolično glasanje o nezavisnosti Katalonije najavljeno za vikend, na isti način kao što je to učinio i sa ranije planiranim referendumom. Šef katalonske regionalne vlade Artur Mas ranije je sazvao konsultacije sa građanima za 9. novembar, pošto je sud 29. septembra suspendovao njegov prvobitni zahtjev za održavanje zvaničnog i neobavezujućeg referenduma o nezavisnosti. On je poručio da je plan za glasanje sasvim zakonit i pozvao Katalonce da izađu na biračka mjesta i, kako je kazao, održe lekciju iz demokratije i civilizovanosti. Francuski naučnici otkrili su genetski mehanizam za spontano izlječenje od HIV-a, a ovo otkriće moglo bi da pruži novu strategiju u borbi protiv SIDE. Kod dvojice muškaraca koji nisu imali simptome bolesti, virus koji izaziva SIDU inaktivisan je zahvaljujući promjenama u genetskom kodu virusa unutar ljudskih ćelija, navodi se u istraživanju objavljenom u časopisu Klinička mikrobiologija i infekcija. Do promjena je najvjerovatnije došlo zahvaljujući stimulaciji jednog enzima, što bi u budućnosti moglo da posluži razvoju lijekova koji bi proizveli isti odgovor, prenosi agencija France Press.
U Užicu sutra počinje 19. Jugoslovenski pozorišni festival, na kome će se igrati najbolje predstave iz prošlogodišnje produkcije iz Crne Gore, Hrvatske, Republike Srpske i Srbije. Užice će od 5. do 11. novembra biti domaćin 19. po redu Jugoslovenskog pozorišnog festivala. Sam slogan festivala, koji je citat Branislava Nušića, "Danas ti, brate, sve na prodaju", čast, poštenje, sve, brate, sve, zapravo i jeste negde okosnica same priče o kojima progovaraju ovih 7 predstava. Na pozorišnoj smotri Užica Crna Gora će učestvovati sa predstavom Jagoša Markovića, Filomena Marturano. Na redu je sport. Jedan od najinteresantnijih mečeva večerašnjeg programa Lige šampiona igra se u Torinu, gdje Juventus, ukoliko želi da zadrži nadu u plasmanu nokaut fazu, mora da savlada grčki Olimpijakos. Juventus nakon 3 odigrana kola ima samo 3 boda. Upravo je jedan od 2 poraza doživio od Olimpijakosa prije 2 nedelje u Pireju, kada je bilo 1-0 za crveno-bijele. Novi neuspjeh iza branike Maxa Allegrija doveo bi na ivicu provalije, jer bi zadržali samo teorijske šanse za prolaz u osminu finala. Allegri je za ovaj duel odmarao napadače Carlosa Teveza i Fernanda Llorentea, koji su preskočili duel u seriji A protiv Empolija, što je jasan znak koliko je šampionu Italije ovaj meč bitan. Posljednji put kada su Juventus i Olimpijakos igrali u Torinu, a to je bilo 2003. godine u oktobru, crnobili su pobjedili sa čak 7-0. Duel sa grčkom ekipom je za nas kao finale. Moramo da prikažemo najbolju igru, pošto nam odgovara samo jedan rezultat, rekao je Andrea Pirlo. U istoj grupi madridski Atletico bi mogao da napravi iskorak ka nokaut fazi. Vice šampioni Evrope idu u goste Malmeu, koga su u Madridu deklasirali 5-0. Za razliku od Juventusa i Atletika, Arsenal, Real Madrid i Dortmund večeras bi mogli da osiguraju evropsko proljeće. Real dočekuje Liverpool, Arsenal igra protiv Anderlehta, dok Dortmund na Signal Iduna Parku dočekuje ekipu Galatasaraja. Bile su to vijesti u 5 do 8. Opširnije o novostima iz Boke pratite i komentarišite na portalu naše televizije. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program, jer slijedi Boka danas.